Kratkim filmom o Staropazovačkoj opštini i njenim potencijalima i sečenjem slavskog kolača počela je svečanost povodom obeležavanja Dana opštine i mesne zajednice Stara Pazova, koji se ove godine po prvi put obeležavaju istog datuma. Ovo je bila prilika i da se lokalna samouprava zahvali onima koji su afirmisali opštinu na raznim poljima. Mlade gimnazijalke, 12 svetskih prvakinja odbojke u školskom sportu, pohvaljeni su i nagrađeni iznosom od 10.000 dinara. Izuzetno smo zahvalne predsedniku i upravi opštine Stara Pazova na izuzetnom dočeku koje smo dobili na ovoj svečanosti večeras i drago nam je što se ponosi na nas. Kako je ovo ujedno i slava mesne zajednice Stara Pazova, kao i do sada, na osnovu izvršnog odbora mesne zajednice doneta je odluka o dodeli priznanja plaketa sa poveljom za 2018. godinu, koja se dodeljuje pojedincima i organizacijama koje afirmišu Staropazovačku opštinu. Nagrade za postignut uspeh u osmogodišnjem školovanju dodeljene su za 4 učenice Staropazovačkih škola u vidu novčanog iznosa od 20.000 dinara. Povelju iz oblasti sporta za izuzetne rezultate u odbojci i košarci ove godine dodeljuje se gimnaziji Branko Radičević, a povelja iz oblasti privrede dodeljena je preduzetniku Srećku Radišiću. Znači mi mnogo i za motivaciju za srednju školu u daljem školovanju i da nastavim tako da se trudim i radim. Mesna zajednica tradicionalno za dan mesne zajednice Stara Pazova dodeljuje priznanja najboljim učenicima ili učenicima generacija. Nagrada se stoji u iznosu od 20.000 dinara, pa ćemo ove godine u okviru opštinske manifestacije dodeliti nagradu najboljim učenicima osnovnih škola. Prisustvo brojnih zvanica predstavnika sremskih opština iz Srbije, ali i pobratimskih zemalja, bile su dokaz da Stara Pazova sa razlogom nosi priznanje opština za primer. Ovde su nam danas veoma dragi gosti sa Kosova i Metohije, predsednik opštine Leposavić, predsednik opštine Zvečan, sa njima delegacija iz Kosovske Mitrovice, iz Hrvatske, iz Vukovara, iz nekoliko opština, tako da smatram da ovo polako, ali kažem, s obzirom da je prvi put, svake godine nadamo se sve boljem i većem odzivu. Naravno, predsednici sremske opštine, na to smo ponosni, a i zaista izuzetno dobra saradnja generalno sa svim opštinama u Sremu. Ove godine po prvi put 2. avgusta, pored Dana mesne zajednice Stara Pazova, obeležava i kao Dan opštine na osnovu skupštinske odluke usvojene prošlog oktobra i predviđeno je da traje 3 dana uz bogat program manifestacije.